Dobro večer u Dnevniku, ja sam Ivana Crnogorac, ovo su vijesti dana. Novi detalji sa ročišta bivšem predsjedniku suda Bosne i Hercegovine Ranku Debevcu i bivšem šefu OSE Osmanu Mehmedagiću. Bolnica Naser u južnom dijelu Gaze nova je meta izraelskih napada u kojima je uništen zdravstveni sektor. Pred nadležnima i dalje iznalaženje rješenja za opstanak i sigurno finansiranje javnog servisa. Sjajna Alana Pudar na svjetskom prvenstvu u Dohi zauzela treće mjesto u disciplini 200 metara delfin. Naša najbolja sportistkinja Alana Pudar ostvarila je najveći sportski uspjeh do sada. Nova medalja, bronza i treće mjesto na svijetu. Iako je imala povredu zbog koje u drugim disciplinama nije nastupala, u svojoj omiljenoj 200 metara delfin je zablistala i obradovala Bosnu i Hercegovinu i njene građane. Lana, čestitamo. Novi detalji isplivali su tokom ročišta bivšem predsjedniku suda Bosne i Hercegovine Ranku Debevcu, ali i bivšem šefu obavještajno-bezbjednosne agencije Osmanu Mehmedagiću. Terete se za korištenje službenog položaja radi sticanja imovinske koristi, prisluškivanje i lažno predstavljanje. Ročište je održano zbog prijedloga produživanja mjere pritvora za 30 dana. Odluka će biti poznata u roku od 24 sata. Prema riječima tužiteljice Bojane Jolović, suspendovani predsjednik suda dovodi se u vezu sa Zdravkom Mamićem, prilikom čega je Debevec primio sat u vrijednosti od 15.000 eura od Mamića kako bi mu pomogao sa predmetom koji se protiv njega vodi pred sudom, što je i Mamić priznao. Također je, navode iz tužilaštva, Debevec je od firme Kramar primio auto marke Polo kao poklon, polovan, vrijedan 15.000 maraka, kako bi išao u korist ovoj firmi koja je tada pred sudom imala nekoliko procesa. Kasnije ga je upisao na ime svastike, a potom pozvao auto lakirera da sa automobila ukloni reklamu Kramara kako bi uništio dokaze. Nakon što su mu predstavnici društva Autosalon Kramar na sastanku u Istočnom Sarajevu ponudili nagradu u vidu putničkog motornog vozila kako bi korištenje svog službenog i utjecajnog položaja pogodovao istima u sudskim sporovima pred sudom Bosne i Hercegovine, Ranko Debevec isto prihvatio te sam izabrao vozilo koje je Autosalon Kramar uvezao iz Holandije. Sadržaj onoga što tužilaštvo danas interpretira nije u dokazima koje sam ja imala priliku da pročitam juče i koji su mi dostavljeni. Nisu vam svi dostavljeni, tako? Ja vjerujem da jesu izuzev ova tri zakona zapisnika, pardon, o ispitivanju svjedoknje. Sa druge strane, Osman Mehmedagić se dovodi u vezu sa Denisom Stojnićem, dobitnikom počasne iskaznice OSE. Kako je tužiteljica Jolović objasnila, Stojnić je od Mehmedagića dobivao upute i naloge o premlačivanju ljudi, paljenju vozila i slično. Na osnovu listinga poziva utvrđeno je da je osmica 5 minuta prije hapšenja 18. decembra zamijenio mobilni telefon. Taj telefon tužioci do danas nisu pronašli, no odbranama osumnjičenih sporno je što isplivavaju novi dokazi, a ročište je bilo sazvano isključivo radi produženja pritvora. Članom 131 stav 3 svima nam je poznato, ZKP-a je izričito propisano da je tužitelj dužan da podnese obrazložen prijedlog za produženje pritvora sudu najkasnije 5 dana prije isteka roka rješenja o pritvoru, dakle o produženju pritvora. U ovom slučaju to nije učinjeno. Navedeno je i da je Debevec naređivao uposleniku suda sklanjanje prislušnih uređaja, kao i da je tokom činjenja krivičnih djela već razmišljao o prikrivanju dokaza, jer je sastanke i putovanja označavao državnom tajnom i oznakom povjerljivo. Javnost je bila isključena s jedne tačke ročišta zbog kako su naveli zaštite intimnog života Debevca i svjedokinje. Nezvanično, ova tačka se odnosi na seksualno uznemiravanje uposlenice. Bolnica Naser u južnom gradu Khan Yunisu nova je meta izraelskih napada u kojima je potpuno uništen zdravstveni sektor Gaze. Izraelska vojska je saopštila da je to ograničena operacija i da je cilj da se nađu tijela talaca koje je Hamas oteo tokom napada na jug Izraela 7. oktobra prošle godine. Evakuacija Palestinaca u Rafi dolazi u trenutku kada izraelska vojska pojačava vazdušne napade i artiljerijsku vatru uoči najavljene kopnene operacije od koje se strahovalo u ovom gradu koji je nekada važio kao bezbjedna zona.
Izraelske trupe su zauzele veći dio sjeverne Gaze, te su počele sa povlačenjem iz pojedinih mjesta. Osim zauzimanja kopna, načinjena je velika šteta svim objektima, uključujući obrazovne ustanove. Jedan od najpoznatijih univerziteta u Gazi, Al-Aqsa univerzitet, sada je ruševina. Ovo gdje ja stojim je mjesto gdje je prije bio Al-Aqsa univerzitet. Slične scene su posvuda u Gazi. Ovaj univerzitet je imao 20 do 25 tisuća studenata, a sada je u potpunosti uništen. Portparol IDF-a Daniel Hagari danas je saopštio da je Hamas držao taoce u bolnici Naser u Han Yunisu. Izraelske snage upale su u glavnu bolnicu u južnom pojasu Gazi, nekoliko sati nakon što su ubili pacijenta i ranili 6 drugih unutar kompleksa. Hagari je rekao da snage tamo provode preciznu i ograničenu operaciju i da neće prisilno evakuisati ljekare ili pacijente. Budući da se Hamasovi teroristi vjerojatno skrivaju iza ozlijeđenih civila unutar bolnice Naser i čini se da su koristili bolnicu za skrivanje naših talaca, IDF provodi preciznu i ograničenu operaciju unutar ove bolnice. Operacija je pripremljena s preciznošću i provode je specijalne snage IDF-a koje su prošle posebnu obuku za ovu misiju. Zračna ofanziva te prijetnje kopnenom ofanzivom na Rafah, ovaj grad su preplavile očajem i strahom. Napad na Rafah bio bi veliki problem jer nemamo gdje. Ne treba nam ništa opasnije od ovoga što se sada dešava, a Rafah je jedino sigurno mjesto. Premijer Izraela Benjamin Netanyahu poručuje da nema odustajanja od najavljene ofanzive na grad Rafah na jugu Gaze. Ponovio je da će se njegova zemlja boriti do pobjede te da će snažna akcija biti provedena u Rafahu kada se civili evakuišu iz zona borbi. Da bi došlo do otvaranja pristupnih pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom 21. marta na sjednici Savjeta Europe, potrebno je usvojiti zakone o sprečavanju pranja novca, sukobu interesa i o sudovima. Među važnim prioritetima su izmjene izbornog zakona. Na ozbiljnom testu je koalicija SNSD-a, HDZ-a i Trojke. Usvajanje tri zakona je apsolutni minimum za Bosnu i Hercegovinu, ali može se raditi na integritetu i unapređenju izbornog procesa, uvođenju elektronskih uređaja i opreme, poruka je šefa delegacije Evropske unije u BiH. On je pozvao domaće političare da se što prije dogovore oko usvajanja neophodnih akata za evropski put Bosne i Hercegovine. Izmjena izbornog zakona je neosporan prioritet za Evropsku uniju, šta više to je naš ključni prioritet, jedan iz 14 ključnih prioriteta. Međutim, ne mislim da je moguće u ovom roku od neke naredne dvije sedmice moguće riješiti sva otvorena pitanja koja se tiču izbornog procesa. Na upozorenje visokog predstavnika Kristijana Šmita da domaće vlasti do marta moraju da usvoje tehničke izmjene izbornog zakona, bez obzira na to da li će postići dogovor o političkim izmjenama u predsjedništvu BiH, reagovao je lider SNSD-a. Ako ovo ništavilo koje se zove Schmidt pokuša nešto da uradi oko izbornog zakona, stavio je tačku na europski put, mi donosimo naš izborni zakon i provodimo izbore na naša Republička izborna komisija. Oglasila se američka ambasada zbog, kako su naveli, Dodikove antidejtonske retorike. Dodik nastavlja da praktikuje politiku blokade i ucjene dok nastoji okriviti druge za nedostatak napretka. Glavna prepreka evropskoj budućnosti Bosne i Hercegovine je gospodin Dodik i njegova destruktivna politika. Lideri Trojke su izričiti, nije vrijeme za ultimatume ni lidera SNSD-a ni HDZ-a i ne pristajemo na ucjene. Ako se ne usvoje ova tri zakona, poručuju da krivac neće biti Trojka. Postoje tri dijela, ne samo ovaj oko biranja članova predsjedništva, postoji dio oko biranja članova Centralne izborne komisije, ali i ovaj dio koji popularno zovemo paket integriteta. To su tehničke izmjene koje bi unaprijedile izborni proces da bi bilo manje manipulacija. Došli smo u fazu da sa još samo laganih tri zakona imamo otvorene pregovore. Ako HDZ blokira zbog izbornog zakona, ako Dodik blokira zbog Ustavnog suda, zaista vidite po reakciji međunarodne zajednice, sad da budem neskroman, ja sam se lično za to pobrinuo, znaće se krivci u ovoj zemlji. Bosna i Hercegovina ne može dugoročno da funkcioniše ako neko drugi bude birao predstavnike hrvatskog naroda, stav je predsjednika HDZ-a. On je istakao da su predstavnici hrvatskog naroda jedini koji iskreno predvode evropske procese. Naglašavamo u jednom konceptu da malo stavimo nazor na ono ako bi neko drugi opet požurio da Hrvatima izabere, da to ne radi, to je taj element odvraćanja, pa pogledajte reakcija.
kao da radimo nešto veliko, kao da, to je simbolična izmjena u jednom članku. Čak neki odmah to zovu trećim entitetom. Snaga vladajuće koalicije SNSD-a, HDZ-a i Trojke je na ozbiljnom testu. Hoće li usvojiti tri ključna zakona ili će ucjenama blokirati evropski put? Delegat u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Ivo Tadić tvrdi da parlamentarna većina u federaciji ne funkcioniše te da ne isključuje rekonstrukciju federalne vlasti. U intervju 1 Tadić kaže da se prohodnost odluka kroz parlamentarne procedure obezbjeđuje od sjednice do sjednice. Intervju 1 u cijelosti gledajte od 20 sati. Vidjeli ste, zato je se i sa proračunom čekalo i zato je se i sa proračunom desilo sve preko noći. Evo, mislim da je to u ovom trenutku što će se desiti, mene ne bi iznenadilo da dođe možda i do same rekonstrukcije federalne vlade. Imate neku naznaku da se o tome razgovara ili vi procjenjujete? Mislim da se u kuloarima nekim, međutim, moje su procjene da se može i to desiti. Ko bi prema vašoj procjeni onda formirao tu parlamentarnu većinu? Ponovo Trojka, što će se desiti, Hrvatska demokratska zajednica, ali evo to su neka saznanja, da li će ući neko novi, ne stranka za Bosnu i Hercegovinu, ne znam. Ministar spoljnih poslova Hrvatske Gordan Grlić Radman izjavio je da vlada Hrvatske želi da se što prije otvore pristupni pregovori Bosne i Hercegovine i Evropske unije, jer ona zahtjeva ravnopravnost sva tri naroda, dok jedan dio opozicije smatra da je njen raspad vjerovatniji od ulaska u Evropsku uniju. Naravno, ova vlada neće odustati od političke podrške hrvatskim legitimnim političkim predstavnicima u njihovom traženju da Hrvati sami i bez preglasavanja od sredine, već od strane većinskog bošnjačkog naroda izabere svog legitimnog vlastitog predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Glede euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine, njeno članstvo u Europskoj uniji je naš nacionalni i strateški interes, jer će se tako stvoriti uvjeti za njezinu bolju budućnost, kao i poboljšati povezanost hrvatskog naroda s obiju strane granica. Prošlo je 8 godina od smrti Dženana Memića. Dženan je 8. februara 2016. godine zadobio teške povrede u Velikoj Aleji na Iliđi u Sarajevu, a preminuo je u bolnici 7 dana kasnije, 15. februara. Imao je samo 21 godinu, no ni za 8 godina slučaj nije razjašnjen. 8 godina prošlo, a nije utvrđeno kako je i od koga Dženan Memić zadobio povrede nakon kojih je i preminuo. Kada je krenula pravna borba, postupci najprije vođeni protiv Bekrije i Ljube Seferovića i svaki put su oslobođeni. I pred kantonalnim, ali i Vrhovnim sudom Federacije BiH, koji je izrekao oslobađajuću presudu optuženima da su skrivili saobraćajnu nesreću u kojoj je Memić zadobio povrede od kojih je preminuo. Nakon 8 godina pravne borbe ja mogu reći da sam zadovoljan zato što se i dalje vodi istraga protiv tužilaca kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, pripadnika MUP-a kantona Sarajevo zbog zloupotreba položaja, službenog položaja i ovlaštenja i sudskih vještaka zbog sačinjavanja lažnog nalaza i mišljenja vezano za okolnosti stradanja Dženana Memića. Kada je u pitanju tužilaštvo kantona Sarajevo, u ovom slučaju radnje više ne poduzimaju. Tužilaštvo kantona Sarajevo ne poduzima radnje, budući da je navedeni predmet ustupljen tužilaštvu Bosne i Hercegovine na dalje postupanje. I upravo tužilaštvo BiH preuzima predmet od kantonalnog tužilaštva. Nakon što je postalo jasno da Dženan nije stradao u saobraćajnoj nesreći, vođeno je suđenje za prikrivanje dokaza i načina na koje je Dženan stradao. Nakon 3 godine apelaciono vijeće suda BiH proglasilo je krivim Alisu Ramić Mutap zbog davanja lažnog iskaza na 2,5 godine zatvora i Hasana Dupovca na 3 godine zatvora zbog zloupotrebe položaja. Ostali optuženi oslobođeni su krivice. Nakon žalbe optuženih, trećestepeno vijeće bi trebalo uskoro odgovoriti na žalbe. Mene zanima istraga o ubijstvu i novi postupak. Već predugo se vodi istraga oko Dalide Burzić, Vahida Ćosta, Čato Merisa, Vajić Osić je bivši komesar,
Evo sad mogu vam slobodno reći, došle su do mene informacije da su svi skočili, da se ova ukine trećestepena presuda. Ja ovih dana moram najaviti sastanak kod glavnog državnog tužioca Milanka Kajganića i evo tražim ovim putem da me primi. U toku je istraga za ubistvo, a u toku istrage suspendovana je sutkinja suda BiH Dalida Burzić, koja je u vrijeme Džananovog stradanja bila glavna kantonalna tužiteljica. Postupajući tužioci Čazim Hasan Spahić i Dubravko Čampara vode tu istragu u koju su uključene naravno i brojne policijske agencije i očekujem da ćemo, nadam se, doći do kraja. U tužilaštvu BiH odgovaraju da se intenzivno radi i da ima određenih pomaka, ali s obzirom na tajnost istrage detalje, ali se ne mogu iznositi u javnost. Na hitnoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona nije bilo potrebne većine za smjenu ministra unutrašnjih poslova i članova nezavisnog odbora. Sjednica je održana nakon tragičnog događaja u Tuzli, kada je službenik policije osumnjičen za ubistvo ustrijelio Amru Kahrimanović. Usvojeno je nekoliko zaključaka, a porodica ubijene najavila je nove proteste. Zaključak u kojim se traži od nezavisnog odbora policije i ministra unutrašnjih poslova da podnesu ostavku ili od premijera da pokrene smjenu nije dobio potrebnu većinu. Smatrao sam da se radi o tome da je ovo jedan vid političke odgovornosti i da u ovom trenutku kad imamo proteste, imamo nezadovoljstvo ljudi, da trebamo povući neke političke poteze, prije svega mislim na vladu. Članovi porodice ogorčeni ishodom tokom sjednice su u znak protesta okrenuli leđa članovima vlade i skupštinskoj većini. Znali smo da neće dati ostavke danas, jer ne imaju morala, ali nekako smo se u dubini duše nadali da će pokazati trunku ljudskosti. Podsjećamo, policijski službenik Elvis Čustendil sumnjači se da je iz službenog pištolja ubio Amru Kahrimanović. U to vrijeme je bio na godišnjem odmoru i pištolj nije smio zadržati. Na sjednici je usvojen zaključak u kojem se traži od Federalne uprave policije da što hitnije završi istragu i o rezultatima obavijesti javnost. Tek tada možemo postupati i tražiti nečiju odgovornost. Kad se identifikuju počinioci tog krivičnog djela, odnosno već znamo počinioca, ali kad se vide svi propusti u radu policije. Ovo je čin pojedinca u kome sigurno su napravljene neke greške u sistemu i koji treba da istraži. Dok zastupnici čekaju ishod istrage i traže formiranje interresorne grupe s ciljem povećanja sigurnosti, članovi porodice za subotu najavljuju ponovo okupljanja na kojima će tražiti smjenu ministra i direktora uprave policije. Od malignih bolesti u Bosni i Hercegovini godišnje obolijeva čak 100 djece. Uz tešku borbu za izlječenje nerijetko se veže i težak put pacijenta. Na Međunarodni dan djece oboljele i liječene od raka istaknuta je potreba za ravnopravnim pristupom liječenju i njegom za svu djecu oboljelu od raka. Harun, kojem je sa 15 godina dijagnosticiran osteosarkom, dolaskom iz drugog kantona tokom liječenja se susretao sa brojnim problemima u sistemu. Na sreću, njegova borba u liječenju raka, kao i Ajlina, koja je danas doktorica, je bila uspješna. I ta sama papirologija dolaska do klinike gdje vas mogu dijagnosticirati, a kamoli započeti liječenje, je bila u to vrijeme vrlo spora i otežavajuća. Danas moram reći da je to malo bolje, ali još uvijek se to može raditi na tome. Rak nije bauk, da je rak izlječiv, ali i da ukažemo na neke goruće probleme s kojima se mi trenutno borimo, a to su kasne posljedice liječenja. Upravo jednakost na svim nivoima, kako u liječenju, tako i u obrazovanju, važno je omogućiti i oboljelim od raka. Jedna je od poruka na Međunarodni dan djece oboljele i liječene od raka. Ukazano je na važnost rada klinike za dječje bolesti Tuzla u okviru koje se gradi roditeljska kuća. Naša djeca zaslužuju jednakost na svim nivoima, u zdravstvenoj zaštiti i u životu, u školi. Ovo je jako teško oboljenje. Teško je oboljenje za male pacijente, teško je oboljenje za roditelje, za medicinsko osoblje. Da nema Tuzle, da mi ne bi mogli primiti svu djecu koja obole. Znači, svake godine povećava se 2-3% novih malignoma, ali izlječenje fantastično. Još jednom je ukazano na važnost primarne zdravstvene zaštite nužne za brže prepoznavanje simptoma, uspostavu dijagnoze i početak liječenja, kao i značaj pružanja podrške oboljeloj djeci i njihovim roditeljima.
Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu protiv Miloša Lučića, bivšeg ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, te Siniše Papaza, Dalibora Šehovca i Mirka Ristovića zbog zloupotrebe položaja ili ovlaštenja. Lučić je također optužen i za pronevjeru u službi. Tužilaštvo ga tereti da je iskorištavanjem ovlaštenja oštetio državni budžet za oko 69.000 maraka. Lučić je uhapšen u decembru 2022. godine, a nekoliko dana nakon toga je podnio ostavku na mjesto ministra. Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković održao je konferenciju za medije o medijskim natpisima u kojima se ministra Konakovića dovodi u vezu sa kriminalnim radnjama i grupacijama. Sačuvati kredibilitet Ministarstva spoljnih poslova glavni je razlog konferencije, rekao je Konaković i dodao da agencije prioritetno moraju istražiti da li je i zašto ministar spoljnih poslova imao bilo kakav kontakt sa članovima narkokartela. Zato što je ovo ozbiljan napad na Ministarstvo vanjskih poslova, na kredibilitet ove institucije, koja se nalazi u sred prevažnog procesa evropske integracije kao lider tih procesa. I kredibilitet ovog ministarstva i pozicije koju obnaša je razlog zašto smo danas tu. Zato Europol mora znat ono što se zaista dešava. I Europolu, i SIPI, i OSI, i drugim agencijama, mi smo reagovali da se stavimo na raspolaganje, da uzmu moj telefon, da provjere moja kretanja, da rade šta god hoće. Radnici BHRT-a i dalje čekaju januarsku platu kao i topli obrok. Stabilno finansiranje javnog RTV servisa Bosne i Hercegovine i dalje nije riješeno. A dok se čeka da novac dodijeljen odlukom Savjeta ministara Bosne i Hercegovine kao jednokratna pomoć bude doznačen, što je prvi važan korak, pred nadležnima je i dalje iznalaženje rješenja za opstanak i sigurno finansiranje. Odluka koja je usvojena na Vijeću ministara BiH, a kojom će BHRT dobiti 4 milijuna maraka, još je u proceduri. Ministar komunikacija i prometa BiH i predsjednik naše stranke Edin Forto rekao je da je pitanje dana kada će ta sredstva biti prebačena BHRT-u. Iako kratkotrajna pomoć, time će biti osigurane plate radnicima, ali i riješene neke operativne stvari potrebne BHRT-u, naglasio je Forto. Dok se objavi u službenim novinama, dok se potpiše, dok se izda nalog, mislim, to su tehničke stvari, uvijek je pitanje dana. Pitali smo koji su naredni koraci za iznalaženje rješenja stabilnog finansiranja. Drugi korak je da se napokon potpiše ugovor vezan za prikupljanje i raspodjelu sredstava od pretplate unutar Federacije Bosne i Hercegovine, a zato je potrebna možda čim prije zanavljanje struktura u federalnoj televiziji i insistiram da federalni parlament na prvoj sjednici gdje to moguće imenuje nepostojeći upravni odbor federalne televizije. Novi zakon koji bi na pravedniji način, možda na način na koji bi svi pristali da učestvuju u sistemu prikupljanja pretplate i finansiranje sva tri javna emitera. Prije svega je tu bitno postići i političku saglasnost oko nekih pitanja. Podsjetimo da saglasnosti nije bilo na sastanku menadžmenta BHRT-a, FTV-a i Elektroprivrede sa trojkom održanog 12. januara ove godine, jer menadžment FTV-a nije pristao na ponuđeno rješenje pravednije raspodjele RTV takse. Trenutno se ne prikuplja pretplata. Za potrebu za novim modelom raspodjele ubiranja RTV takse, između ostalog, ukazuje ministar vanjskih poslova i predsjednik Naroda i pravde Elmedin Konaković. Moramo imati novi model raspodjele ubiranja takse. Insistirat ćemo da tamo dođu ljudi koji će ekonomski vaše minute marketinga prodavati tržišno, koji neće gledati nikakve druge interese. Snažni i profesionalni nezavisni javni medijski servis jedan je od 14 ključnih prioriteta, rekao je to šef delegacije Europske unije i specijalni predstavnik Europske unije u BiH Johan Sattler. Trajna i održiva rješenja za opstanak i sigurno finansiranje moraju se naći u narednom periodu. Evropska unija se angažovala u vezi sa rješavanjem ovog pitanja. Pomogli smo izradu nacrta plana koji je razmatrao načine za unapređenje funkcionisanja i rada javnog emitera. Međutim, sada je i na domaćim političarima da to trajno rješenje konačno usaglase.
Dok se čeka da se usaglasi trajno rješenje za stabilno finansiranje BHRT-a, radnici nastavljaju da rade profesionalno, bez zarađene plate i toplog obroka, bez naznaka kada i da li će se uopšte ovaj problem riješiti, do kada će biti snage za rad u nemogućim uslovima. Iako je Mladen Grujičić najavio ponovnu kandidaturu za fotelju prvog čovjeka opštine Srebrenica, opštinski odbor SNSD-a je dao jednoglasnu podršku Milošu Vučiću. Predstavnici Bošnjaka još ne izlaze sa imenima u susret lokalnim izborima. Grujičićevu kandidaturu za načelnika opštine Srebrenica podržali su predstavnici SDS-a, DNS-a, Demosa, Ujedinjene Srpske te Radikalne stranke i nekoliko odbornika SNSD-a. Mi ćemo imati naravno sastanke i u narednom periodu, dogovore, vrata su svima otvorena kako bi što lakše došlo do cilja, a to je da ostvarimo kontinuitet u našem funkcionisanju i završimo one nama značajne projekte koji sigurno život znači Srebrenici. Opštinski odbor SNSD-a, stranke čiji je Grujičić član, krajem januara je izašao sa drugim kandidatom za načelnika. Opštinski odbor SNSD-a je dao jednoglasnu podršku za Miloša Vučića. Čovjek živi u Srebrenici, mladi momak. Mladen je bio dva mandata, nije opravdao očekivanja našeg odbora. Nije logično da Mladen Grujičić kao član glavnog odbora SNSD-a traži podršku u drugim partijama. Bošnjaci su u nekoliko ranijih izbornih ciklusa imali jednog kandidata, a u toku je usaglašavanje za predstojeće izbore. Nadam se da se ova politika neće nastaviti. Prije svega, kada to kažem, mislim na poziciju Bošnjaka u opštini Srebrenica, koji su svedeni na minimum u smislu političkog odlučivanja. Ulažu se veliki napori da to bude jedan zajednički kandidat kada su Bošnjaci u pitanju. Još uvijek nemamo to ime, ali ja se nadam da ćemo ga uskoro imati. Stanovnici Srebrenice nisu bili raspoloženi da stanu pred kamere i kažu šta misle o trenutnoj političkoj situaciji u ovoj lokalnoj zajednici. S ciljem sagledavanja mogućnosti razvoja turizma i poljoprivrede, najmanju opštinu u Federaciji Bosne i Hercegovine Dobretići posjetila je delegacija Vlade Federacije koju je predvodila predsjednica Federacije Lidija Bradara. Razgovarali su o putnoj infrastrukturi, posebno dionice koja od Gostilja vodi prema Dobretićima. Više detalja donosila Mija Bajramović. Na inicijativu predsjednice Federacije Bosne i Hercegovine Lidije Bradara, ministri u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, ministrica prometa i komunikacija Andrijana Katić, ministrica okoliša i turizma Nasiha Pozder i ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Kemal Hrnić danas su posjetili općinu Dobretići. Ovdje u zgradi općine Dobretići ugostio ih je načelnik Ivo Čakarić gdje su razgovarali o razvoju poljoprivrede, turizma i prometnim komunikacijama. Više detalja naravno poslušajte u izjavama. Prije svega, znači, bitna je ta, znači, kvaliteta prometna povezanost kako bi se kvalitetno, znači, iskoristilo, znači, ti potencijali, ti resursi. Konkretno regionalnog puta prema Travniku, dakle, radi se o nekih 10 kilometara makadamskog puta. I evo, upravo zbog toga je federalna vlada na prijedlog ministarstva kojim ja rukovodim osigurala u proračunu 20 miliona za 2024. godinu, upravo zbog ovih ovakvih općina koje nisu u stanju same izgraditi putnu infrastrukturu i treba im pomoć sa većih razina vlasti. Ja se nadam da će uskoro i Dobretići, i Središnja Bosna i sav bugarski kraj vidjeti rezultate ovog današnjeg sastanka. Općina Dobretići je najmlađa i najmanja općina u Federaciji Bosne i Hercegovine, a kako smo mogli čuti od sagovornika, posjeduje veliki razvojni potencijal. Vlada ovu lokalnu zajednicu pokušava na sve načine unaprijediti te mještanima pružiti ekonomski napredak. Za BHT1, Lamija Bajramović, Dobretić.
Večeras počinje 74. Međunarodni filmski festival Berlinale uz svjetsku premijeru irsko-belgijskog filma Male stvari poput ovih. Za Zlatnog i Srebrnog medvjeda takmiči se 20 filmova, uključujući dva debitantska i dva dokumentarna filma. Zastupljene su produkcije iz 30 zemalja, a iz Berlina se u nastavku javlja Đerde Tuzlić. Čari svjetkovine svjetske premijere na Berlinalu okusit će protagonisti 19 filmova, od toga su žene režirale ili korežirale ukupno 6, a 9 filmaša već su do sada bili učesnici jednog od najprestižnijih svjetskih filmskih festivala. Umjetnički direktor festivala Karlo Šatrijan izrazio je poseban ponos na ovogodišnju selekciju jer balansira velika filmska imena koja su dugo na sceni, ali i nove snažne glasove iz nezavisnih kinematografija. Važan aspekt raznolikosti festivala čine priče o ljudima koji sami pričaju, a ono što je ne manje uzbudljivo, stilsko je bogatstvo koje pokazuje dalekosežne mogućnosti upotrebe različitih filmskih jezika. Berlinale će večeras biti otvoreno svjetskom premijerom irsko-belgijskog filma Male stvari poput ovih, reditelja Tim Melanca po scenariju Andy Walsh sa Cillian Murphyem, Michael Farley i Emily Watson u glavnim ulogama. Film je baziran na knjizi nagrađivane irske spisateljice Claire Keegan, koja je imala i nominaciju za Oscara. Radnja se odvija tokom Božića 1985. godine, kada odani otac i trgovac ugljem, kojeg utjelovljuje Murphy, otkriva okrutne tajne samostana u svom gradu i saznaje šokantne istine o sebi. A irskog glumca Murphya pamtimo po ulozi u ratnoj drami Vjetar koji povija ječam Ken Loacha, koji je 2006. godine nagrađen Zlatnom palmom u Cannesu. Saradnja sa režiserom Christopherom Nolanom pak nedavno mu je donijela Zlatni globus za najbolju glavnu ulogu u filmu Oppenheimer. U produkciju filma uključeni su i Matt Damon i Ben Affleck, koji su se lani u istoj ulozi predstavili sa filmom Kiss the Future o grupi U2 i sarajevskom ratnom otporu. Ovo mjesto, Potsdamer plac, koje je do rušenja Berlinskog zida bilo razdjelnica svjetova, sada je mjesto susreta i sastajanja, mjesto razmjene pozitivnih vibracija koje život nosi u svojoj suštini. Iz Berlina za Dnevnik javio se Đevdet Tuzlić. Toliko u Dnevniku, ostanite i dalje s nama. U narednim minutama kolega Igor Kristić donosi pregled sportskih vijesti. Hvala za pažnju i doviđenja.